Ukrajinska vojska pretrpela je kolosalne gubitke zbog čega joj preti potpuno uništenje, izjavio je bivši američki obavještajac Scott Ritter. Gubici oružanih snaga Ukrajine su prosto zapanjujući. Da, još uvijek imaju neke rezerve koje će baciti u bitku, ali u suštini vojska je poražena, jednostavno je uništena, ocijenio je on. Rekao je i da ukrajinskom predsjedniku Volodomiru Zelenskom sve vrijeme saopštavaju vesti sa fronta o ogromnim gubicima kada je reč o tenkovima i oklopnim vozilima, dok je ukrajinska artiljerija praktično razbijena. Zbog toga smatra obavještajac, kijevski režim više nema nikakvu nadu da će uspjeti da udari na Rusiju. Hoću reći, za Ukrajinu je to veoma tragično što se trenutno dešava, zaključio je bivši američki obavještajac.